saobraćaj kroz ovaj stari tunel biti omogućen i da će svi Piroćanci iz Pazara kojima se ne ide kroz Tijebaru pa tamo pored Tigra moći ovdje ovim alternativnim putem pravo pa tamo na petli zapad da se uključe na koridor ili ako hoće da ne plaćaju putarinu da tim alternativnim putem se voze koji je interesantan da se voze sve tamo do Niša. Ovo je stari asfalt ovdje, a treći sloj asfalta je pre neki dan koridor, odnosno ovaj alternativni put je presvučan, tako da je ovo definitivno. Evo, to je znak ovdje da ukoliko se uključujete na koridor, vidite do Niša i do Beograda. Radnici aktora, subota je danas negdje oko 14 časova i dalje rade.